Koč prema Biniću, ispred njega prži Effenberg. Jugović, Jugović, Jugović do Pančeva, Jugović! Prostinecki je tu, Prostinecki! Mihajlović u sredinu! U žitu da je sada! Sezoni ovogodišnjem kupu evropskih šampiona najviše golova, 5 puta je Darko Pančev bio strelac za Crvenu zvezdu, sada je dugo nameštao loptu, odlučujući trenutak utakmice. Darko Pančev i Olmeta. Darko Pančev, Crvena zvezda je šampion Evrope! Crvena zvezda je pobednik Kupa evropskih šampiona! Najveći uspeh jugoslovenskog klubskog fudbala! Darko, Darko, Darko! Želim mene, žene da im damo.